Mi ne možemo vidjeti džine. Mi ljudi. Nemamo mogućnosti vidjeti džina, osim ako se transformira u čovjeka, u nekakav lik, ne mora biti čovjek, bilo kakvo drugo živo biće koje mi vidimo, onda ga možemo vidjeti. I zato kaže imam Šafije, kako bilježi imam Bejhaki u svom dijelu Menakibu Šafiji, ko kaže da je vidio džina, ko kaže da je vidio džina, kaže odbijamo mu šehadet. Nećemo mu prihvatiti njegovo svjedočenje. Njegove riječi nisu validne zato što je to neistina. Osim, kaže, ako je taj čovjek koji je to tvrdio poslanik. Pa ne može čovjek vidjeti džina u njegovom pravom obliku. Ali ga mogu vidjeti pojedine životinje. Mogu ih vidjeti šeitane i džine, mogu vidjeti pojedine životinje. Imam Buharija bilježi u svome sahihu od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko od vas čuje pjevanje pjetla, neka moli Allaha za milost jer je pjetao vidio meleka. A ko od vas čuje revanje magarca, neka traži od Allaha utočište od šeitana jer je magarac vidio šeitana. I došlo je u hadisu kod Ebu Davuda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko od vas čuje lavež psa ili revanje magarca, neka traži utočište, jer oni vide ono što vi ne vidite. I veliki islamski učenjak, Šejhul Islam Ibnul Kajim, spominje da su u njihove vrijeme ljudi uzimali stoku i vodili je do kaburova. Krava, kaže, kada se razboli, odvedemo je do kabura i ona se vrati zdrava. Ništa više nije. Jer čuje kaburski azab. To mi nas je obavijestio poslanik. To se čuju osim ko? Ljudi i džini. Osim oni koji su obavezani šerijetom, nećeš da čuješ, nego hoćemo da vjeruješ. Pa mi gajb ne možemo ni vidjeti, ni čuti, ali možemo u njega vjerovati. E to uzvišeni Allah hoće od onih koji su obavezani šerijetskim propisima. A oni koji nisu obavezani poput životinja, oni to mogu čuti, ali to je ništa ne koristi, na sudnjem danu će biti šta? Prašina. Ja, prvo tako. Pa hoće uzvišeni Allah od nas da vjerujemo u svijet gajba. Pa ih, znači, ne možemo ih, znači, vidjeti.